Zahvaljujući dobroj saradnji Doma zdravlja, mesne zajednice Nova Pazova i lokalne samouprave, na rekonstrukciji dela glavne zgrade Doma zdravlja u Novoj Pazovi, u ponedeljak 19. oktobra po prvi put u Novoj Pazovi u poslepodnevnoj smeni počinje sa radom psihijatrijska služba. Pored formiranja ordinacije za rad psihijatra, radovi su još obuhvatili formiranje kabineta za ultrazvučnu dijagnostiku, rekonstrukciju ordinacije za kućno lečenje, kao i krečenje i sređivanje stomatološke ordinacije za odrasle, rekao je za Infokanal direktor Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Aleksandar Omerović. Početkom sledećeg meseca počeće sa radom kabinet za ultrazvučnu dijagnostiku, gde će moći da se rade gotovo svi pregledi iz ove oblasti sa najsavremenijim ultrazvučnim aparatom. U okviru 10. kola Srpske lige Vojvodine u subotu 17. oktobra od 15 časova fudbalski klub Radnički igraće na domaćem terenu protiv ekipe Borac i Sakula. Novopazovčani su nakon prethodne utakmice napredovali na tabeli, trenutno se nalaze na 7. mestu sa 14 osvojenih bodova. Fudbalski klub Borac i Sakula zaostaje za nama sa osvojenih 8 bodova i 13. poziciji na tabeli, tako da je ovo prava šansa za nova 3 boda. Svakako značajna utakmica za fudbalski klub Radnički, jer nas pobeda na ovoj utakmici može održati na vrhu tabele, u razgovoru za Infokanal rekao je trener fudbalskog kluba Radnički Vladimir Mađarević. Bundalo Nenad proteklog vikenda u Combank Areni osvojio je bronzanu medalju na 14. Gale Belgrade Trophy Srbija Open 2015, tekvondo turniru G1 kategorije. Reč je o jednom od najjačih turnira u ovom delu Evrope, na kome je učestvovalo 1400 ljudi iz oko 50 zemalja iz celog sveta. Ženski rukometni klub Mladost u nedelju 18. oktobra od 20 časova u okviru 5. kola Super B lige ugostiće ekipu Pančeva. Ženski rukometni klub Pančevo nalazi se na pretposlednjem mestu na tabeli bez pobede u dosadašnjem delu prvenstva sa samo jednim osvojenim bodom. Ženski rukometni klub Mladost zauzima treću poziciju na tabeli sa 6 osvojenih bodova. Košarkaški klub Nova Pazova u nedelju 18. oktobra od 17 časova dočekuje ekipu Partizana iz Šida u okviru drugog kola druge lige Sever-Jug. Košarkaši iz Šida zabeležili su pobedu u prvom kolu, dok je utakmica između košarkaškog kluba Nova Pazova i ekipe BNS iz Banatskog Novog Sela, koja je trebala da bude odigrana prošlog vikenda, odložena. U sredu 21. oktobra u Novopazovački bioskop stižu dva nova filma. U dva termina u 16. i u 18. časova prikazivaće se nastavak dečijeg animiranog filma Hotel Transilvanija, ovog puta sinhronizovan na srpski jezik. A u 20. časova bioskopski hit Put do slave, film namenjen svim generacijama, prava istinita priča, ispričana na način kakav do sada publika nije mogla da vidi. Karte se mogu kupiti na dan prikazivanja filma od 15 časova, a cena ulaza je 250 dinara. Tokom ove nedelje očekuje nas pretežno oblačno vreme, mestimično sa kišom, jutarnje temperature kretaće se od 8 do 10 stepeni. Od srede možemo očekivati blagi porast temperature, najviša dnevna kretaće se oko 19 stepeni, ali i dalje često sa kišom do kraja nedelje.